Ai vas vodom abdes tu zima, utram i kusabas eklanjao. Ai vas vodom abdes tu zima, akšam namazu tu zlibi bio. Kur'an bi se uprusučio, u vakufu kurban bi se klao, u zenici me ludo držao, u vakufu kurban bi se klao, u zenici me ludo u doboju jacija bi bila, seđda bi se u foči činila, više gradom džennet nur bi sjao, a u stocu Allah veličao. Više gradom džennet nur bi sjao, a u stocu Allah veličao. Seđdu ti pada, cijela Bosna, cijela Bosna, na seđdu ti pada. U se i obin, zatim čeznem u tom boji. Njezin miris tražio bi, zato plačem, zatim čeznem. Srcu ranjenome pružaš pomoć potrebnome, zato plačem, zatim čeznem u tom goni. Pružaš pomoć potrebnome, zato plačem, zatim čeznem u tom gori. Revda tvoja džennet bašća, nurom blista i miluje, svaku dušu obraduje, zato plačem, zatim čeznem u tom gori. Svaku dušu obraduje, zato plaće.
чем за тим чезнем у том горим. Салавате доносимо да се тебе приближимо. Твой шефат добиемо Мухаммеде, посланиче, миленіче. Твой шефат добиемо Мухаммеде, посланиче, миленіче. Poštovana braćo i sestre, evo nakon ovog mevludskog programa Ilahija i Kasida i zikra koje smo evo imali priliku slušati od imama Mezlisa islamske zajednice Doboj, želim u svoje ime da im se zahvalim